Medlis. Medlis je naša jedna, kako bi rekao, jedna kuća, islamska zajednica, tako rečeno. Je li vam poznata riječ Medlis? Medlis, jest. Možete nam objasniti po ono? Vidiš, Medlis to ti je, naprijed, Medlis islamske zajednice Kalesija. To ti je predsjedavajući naši na opštini, vrhovna institucija opštinski džami. A evo tako, jednostavnim riječima, Medlis. Šta znači Medlis? Medlis to je firma državna koja postoji u našem gradu, gdje ima glavni efendija sa sekretarom i svojim saradnicima, blagajnicima, gdje mi svi sa efendije 26 imamo, znači džamija, mjesni zajednica, u stvari džamija, gdje svi mi nosimo, znači, novčana sredstva vezano za naše efendije, otkle su plaćene iz tog Medlisa, gdje nosimo novčana sredstva, znači blagajniku, i koji on nosi na banku, i otal je naš efendija radnik Medlisa, i on je otal plaćen, znači, iz tog Medlisa. Od našeg naroda, iz našeg sela, gdje mi uzimamo ta novčana sredstva preko blokova džemata i gdje nosimo svakog mjeseca redovno u Medlis, tamo u naš grad, u Medlis. Znate li šta znači Medlis? Islamska zajednica. Znate li šta je Medlis? Medlis je u džami nešto. U vezi, je li to nešto povezano, u vezi džamije? Islamske zajednice. Ja, tako, ja, nekako. ja, to da. Je to, ja. A znate li šta je Medlis? To je ispred, ovi koji se brinu ispred džemata, tamo ovi džematski odbora. Je li znate šta znači Medlis? Medlis je islamska zajednica, Medlis je. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Draga i poštovana braćo, uvažena poštovana i cijena omladino, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Riječ Medlis je viša lokalna organizacijska jedinica islamske zajednice koja u pravilu obuhvaća jedan ili više džemata koji čine jednu cjelinu. Obično se granice jednog medlisa poklapaju s upravnim granicama jedne općine. Odluku o formiranju novog medlisa ili pripajanja postojećeg medlisa drugom medlisu donosi sabor islamske zajednice na prijedlog rijaseta.